Voditelj Fox News Tucker Carlson objavio je listu sa imenima 25 osoba za koje tvrdi da su preminule, a da su glasali na izborima u SAD-u i kritikovao je medije jer nisu izvještavali o navodnim izbornim prevarama. Carlson tvrdi da su preminuli birači vjerovatno glasali za demokratskog kandidata Joea Bidena, iako izvor birača na glasačkim listićima nije poznat, navodi Daily Mail i napominje da Carlson nema dokaza za svoje tvrdnje. Voditelj je priznao da otkriće 25 preminulih osoba koje su glasale možda nije dovoljno da preokrene rezultate izbora u korist Trumpa, ali je rekao da je point da su takvi glasački listovi postojali. Oni su mrtvi, ali su svakako glasali. Pitanje je kako su to uspeli? Kako su tačno dali svoj glas? I kratak odgovor je poštom. Mrtvi češće glasaju kada im olakšate da glasaju. Oni su kao grupa. I ove godine smo mnogo olakšeni mrtvima da glasaju, rekao je on. Na listi koje je voditelj objavio sred uveče nalaze se imena najmanje 4 osobe iz Džordžije, savezne države u kojoj je razlika između republikanskog i demokratskog kandidata Donalda Trumpa i Joea Bidena manje od 15.000 glasova. Na listi se nalazi nekoliko osoba iz Nevade, a Carlson je optužio zvaničnike te države da su ohrabrili navodnu prevaru kroz glasanje putem pošte time što su slali glasačke listiće svim registrovanim biračima, iako su znali da nisu ažurirani podaci za oko 41.000 ljudi više od 10 godina. Osvrnuo se na glasanje u Pensilvaniji gde je, kako tvrdi, jedna žena glasala po nepošti iako je dobila glasački listić nekoliko dana nakon što je preminula.